Televizije Slon Ekstra, a u povodu demonstracija u Tuzli. Situacija je u jednom momentu potpuno izmakla kontroli. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona nam je saopšteno da su na području naselja Slatina u Tuzli demonstranti započeli masovnu pljačku radnji i objekata. Službenici uprave policije i ministarstva kantona poduzimaju sve zakonom predviđene mjere i radnje u cilju uspostavljanja i normalizacije povoljnog stanja javnog reda i mira i sprječavanja krivičnih djela u ovom dijelu Tuzle. Protiv počinilaca navedenih krivičnih djela službenici uprave policije će poduzeti zakonom predviđene sankcije. A na telefonskoj liniji trebao bi biti Izudin Šarić, glasnogovornik Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, koji ima posljednje informacije. Gospodine Šariću, čujemo li se? Čujemo se. Dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledocima. Evo, prije nekih 30 minuta dobili smo zvanično saopćenje iz Ministarstva unutrašnjih poslova, u kome se navodi da su danas, odnosno večeras, opljačkane radnje i drugi objekti u tuzlanskom naselju Slatina. Osim toga, koje su posljednje informacije, a kojima raspolažete, a vezane su za današnje i večerašnje demonstracije? Posljednje informacije kojima raspolažemo znači da je plato ispred vlade Tuzlanskog kantona čist, da je znači Slatina potpuno očišćena od demonstranata. Jedan dio njih se povukao dole prema Tušu, ali službenici Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona su znači odlučili da stvore uslove za normalan život i rad svih građana koji trebaju biti odmorni sutra za novi radni pogled, za novi radni dan. Znači trenutno nema nikakvih, hajde kažemo, nemira, odnosno nekih događaja koji bi izazvali neku posebnu pažnju. Znači očišćen je taj dio što se govori, kao što ste već rekli, znači nakon tih određenih razbijanja uloga, pljački i svega onoga, znači odlučeno je da se to tome stane u kraj. Imamo još privedenih, bila je informacija, znači 8 lica, međutim još je 12 lica privedenih zbog narušavanja javnog reda i mira. Trenutno se vrši kriminalistička obrada nad istim i najvjerojatnije svima će biti uručene prekršajne i nalozi zbog narušavanja javnog reda i mira. Kažemo, znači sada je trenutno situacija što se tiče Slatine pod kontrolom i nadamo se da ćemo večeras uspjeti da u kompletnom gradu uspostavimo normalizaciju stanja. Da, prvobitna informacija koja je danas došla i do nas je i ta da je teško povrijeđeni pripadnik policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Njegovo stanje je sada stabilno. Tako je, njegove stanje sada stabilo van životne opasnosti, što je najvažnije, i kažem vam, znači imamo otprilike 50 povrijeđenih policajaca i negdje oko 6 povrijeđenih demonstranata. Gospodine Šariću, do kada će se pripadnici policije MUP-a TK i Federalne uprave policije zadržati u blizini zgrade vlade i tržnog centra Omega? Pripadnici će se znači zadržati dokle bude bilo potrebe. Znači kada se izvrši procjena da više nema potrebe za pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova u tom dijelu grada, znači sigurno će biti povučeni. Znači dokle god postoje opasnosti od narušavanja javnog reda mira, od ovih krivičnih djela koja se bila počela rešavati, znači bit ćemo prisutni na tom dijelu grada kako bi stanje držali pod kontrolom. Možemo li reći da je situacija sada pod kontrolom? Pa možemo znači reći, kao što već rekao, znači da je situacija pod kontrolom što se tiče Slatine, ovog dijela ispred zgrade vlade. Kažem vam, ima određenih malih grupica koji pojedinim dijelovima znači su se povukle, međutim i to ćemo najvjerojatnije vrlo brzo stanje dovesti pod kontrolom. Gospodine Šariću, hvala za ovo uključenje i što manje posla. A prilikom izvještavanja sa današnjih demonstracija, nažalost, povrijeđena je i novinarka radio televizije Slon Edita Jakovljević. Ukazana joj je medicinska pomoć u Domu zdravlja Tuzla, te se trenutno oporavlja. Novinarka Jakovljević je zadobila lakše tjelesne povrede u predjelu noge prilikom kamenovanja od strane demonstranata. Također je zadobila i respiratorne smetnje prilikom ispaljivanja suzavaca od strane policije. U pratnji Edite Jakovljević bio je i snimatelj Edin Suljendić. A nama će se u studiju upravo pridružiti naša kolegica Mirela Bektić, koja je bila danas na protestima, odnosno večeras u onoj posljednjoj grupi koja je izvještavala zajedno sa kolegom
Edinom Suljendićem i svim ostalim koji su danas bili na terenu. Mirela, dobro večer, evo i kakve nam informacije donosiš? Evo ja ću reći našim gledateljima, tekst je došla, tekst je ušla u studio, koje su to zadnje informacije, šta se dešava na Slatini, šta se dešava u blizini zgrade vlade kantona, ima li pljačke trgovinskih objekata, šta se dešava u blizini tržnog centra Omega i gdje su demonstranti sada? Prije svega, Dino, ja moram reći da mi je svaki put sve teže reći dobro večer. Naime, ovo nije ni blizu dobre večeri, nažalost, ali evo, tako je kako je. Prema posljednjim informacijama koje smo mi evo dobili sa terena, gdje smo se i uvjerili u čitavu situaciju, situacija je relativno mirna, pod kontrolom, demonstranata nema u velikom broju. Ispred zgrade vlade Tuzlanskog kantona skoro da ih je tek nekih 5 do 10, ispred robne kuće Omega. Također nismo primijetili možda neka 2-3 demonstranta. Međutim, ono što smo uradili kolega kamerman i ja jeste da smo nakon informacije da je došlo do pljački na području Slatine obišli Slatinu, da smo išli i do 6. Bosanske, odnosno ulice 6. Bosanske. Na Slatini nismo primijetili nikakve demolirane objekte, nismo primijetili nikakve kriminalne radnje. Tu ću nagovijestiti da je bilo prije nekih pola sata. Ono što smo primijetili jeste da je ispred supermarketa Bingo na Slatini, velikog supermarketa, nekoliko policajaca koji štite ulaz, radnici su unutra, međutim demonstranata nema tu. Jesi ti bila prisutna kada su bacani suzavci? Nažalost, bila sam prisutna. Mogu reći da je to bilo kao u nekoj ratnoj zoni. Bilo je zaista strašno. Gore kontejneri, puca se na sve strane. Međutim, evo, kao što si rekao, ja sam stigla kada je naša kolegica evo i udisala taj suzavac. Ja se moram ovom prilikom i njoj zahvaliti, koja me je povukla za ruku, spriječila da ga i ja udahnem. Naš kamerman, kolega kamerman, i on je malo udahnuo suzavca, ali evo, ima i demonstranata sigurno koji... Da, mi se zahvaljujemo osoblju Doma zdravlja, tačnije službi porodične medicine, koja je kao i svi ostali uposlenici u zdravstvu uvijek u službi građana. Mirela, tebi hvala za ovo gostovanje. Bio je ovo zaista i naporan dan, ali i naporna noć, ali tu smo u službi građana. Tako je, Dino, hvala i tebi. Selma, idemo mi dalje. Da, cijenjeni slušatelji i gledatelji, evo imali ste priliku čuti, trenutno pred zgradom vlade Tuzlanskog kantona nema demonstranata, a policija još uvijek osigurava ulaz u zgradu. A danas je policija zaustavila dolazak demonstranata kod kina Rudnik, oko 3 km od zgrade vlade Tuzlanskog kantona. Demonstranti su tražili ostavku premijera vlade Tuzlanskog kantona, Seada Čauševića. Do sukoba sa policijom došlo je i u Sarajevu, gdje je nekoliko deset demonstranata zapalilo 2 kontejnera na cesti pored doma sindikata, koja je blokirana od 15 sati i 30 minuta. Proteste tamo osigurava specijalna policija, a broj okupljenih demonstranata se također smanjuje. Protesti su danas u znak podrške Tuzlacima održani i u Zenici, Bihaću, Kaknju i Mostaru. Cijenjeni gledatelji i slušatelji, ja ću vas još jednom podsjetiti da su ovo vanredne vijesti televizije Slon Ekstra uživo, a na telefonskoj liniji samo u programu televizije Slon Ekstra imamo i telefonsko uključenje iz Sarajeva. Sa nama bi trebao biti Fahrudin Radončić, ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine. Gospodine Radončiću, čujemo li se? Čujemo se, dobro večer. Dobro večer, dobro nam došli. Evo, na samom početku ću vas zamoliti za kratak komentar svega ovoga što se dešava u Tuzli, Zenici, Bihaću, Kaknju, Mostaru. Evo, prvenstveno u Tuzli, budući da je kod nas najviše eskaliralo, da tako kažem, sve ovo. Ja sam prije mjesec ili dva u jednom intervjuu rekao da Bosni i Hercegovini u ovoj godini slijedi antikorupcijski tsunami i ako se on ne dogodi da će slijediti onaj građanski tsunami u borbi obespravljenog i opljačkanog naroda zbog sistemske korupcije. Imali smo užasnu privatizacijsku pljačku koja traje 15. godina, imamo 55% nezaposlenih, imamo 75% mladih koji ne žele da žive u Bosni i Hercegovini, nešto ne žele nego što ne mogu jer nemaju perspektive. I ovo danas što se ili juče dogodilo je samo posljedica
jedne silne vlasti, vlasti bez osjećaja za građane, koja se praktično očitava u liku i dijelu gospodina Čauševića, premijera u Tuzlanskom kantonu, koji jednostavno nije imao osjećaja i čija bezobzirnost je izazvala i provocirala građane da uzvrate građanskim nemirima, na što potpuno imaju pravo i ja to me potpuno podržavam. Gospodine Radončić, u jednom intervju danas ste izjavili da ćete tražiti da se preispita slučaj angažovanja jedinice za posebne namjene Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona. Vi znate da po našim zakonima ja kao ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine nemam operativnu nadležnost nad kantonalnim policijama, ali vam mogu reći iskustvo kada su u Sarajevu bili skupovi pred parlamentom BH i kada sam ja svojim prisustvom onemogućio da policija upotrijebi silu protiv građana. U Tuzli, nažalost, je došlo do teške zloupotrebe i po našem zakonu ja se jedino mogu obratiti neovisnom odboru da utvrdi ko je sve prekršio zakon, da li je tu bilo politizacije, odnosno da li je neovisna policija slušala naređenja ljudi iz vlasti Tuzlanskog kantona, što ja osnovano sumnjam i mislim da to jeste i tražim da se utvrdi odgovornost. Gospodine Radončiću, hoćete li dalje pratiti razvoj situacije, evo konkretno u Tuzli, i hoćete li poduzeti određene mjere koje su u vašoj nadležnosti? Pa naša nadležnost kao Ministarstva sigurnosti, nažalost, u operativnom smislu ih nema, međutim, moja je odgovornost da budem na strani građana, da ohrabrujem građane u mirnom demonstriranju i u njihovom pravu da sklone nesposobnu vlast u svom kantonu ili bilo gdje u Bosni i Hercegovini i naravno da ću i dalje pratiti situaciju, uključiti se na najbolji mogući način i u najboljem interesu građana. Danas su se pojavile informacije da ćete možda večeras ili u toku sutrašnjeg dana posjetiti Tuzlu. Jesu li te informacije tačne? Bilo je poziva od pojedinih demonstranata ili grupa da jedino imaju povjerenje sa mnom da razgovaraju od BH političara. Međutim, ja nisam danas došao iz prostog razloga što trebamo vidjeti ko su te grupe i sačekati šta će večeras uraditi federalna vlada. Ja očekujem da oni napokon budu ozbiljni, očekujem da podnesu ostavke ljudi od premijera Čauševića, drugih ministara u Tuzlanskom kantonu, da pokažu narodu da imaju smisla za njihove reakcije, da oslobode nevine ljude, da provedu sankcije prema onima koji su bili neodgovorni prema građanima, a najmanji je problem da ja dođem u Tuzlu, jer kao što znate, ja preko sutra letim za Sjedinjene Američke Države da bi imao sastanak sa generalnim direktorom FBI-a i vrlo ozbiljne razgovore u State Departmentu koji se tiču opšte sigurnosti u Bosni i Hercegovini i regionu. Možda malo nezahvalno pitanje, ali po onim informacijama koje su došle do vas, kojima vi raspolažete, do kojih ste došli putem medija, može li se tražiti krivac, evo već sada, mnogobrojne istrage su u toku, ko je kriv za ovo, i jučer i danas u Tuzli, ali i u drugim gradovima u Bosni i Hercegovini? Ja ću vam reći jednu političku dijagnozu. Kriva je vlast koja je prije 10, 15 ili u posljednje 3 godine dozvolila užasnu privatizacijsku pljačku, sistemsku korupciju. Imamo lošu reakciju tužiteljstava u smislu procesuiranja i ganjanja velikih riba. Imamo jednu opštu nebrigu prema građanima, njihovom socijalnom statusu, zapošljavanju, otvaranju novih radnih mjesta, stvaranju novih vrijednosti. I bilo je pitanje samo trenutka kada će građani početi svoja prava da ostvaruju na jedan demokratski već viđeni način, a to je demonstriranje. Nadamo se da se ovakve situacije više neće ponavljati. Vama hvala za ovo uključenje i za javljanje u program televizije Slon Ekstra. Hvala i vama i nadam se da ćemo se čuti nekom boljom prilikom. Naravno. Hvala još jednom. Selma. Reći ćemo da je u zadnjih sat vremena samo u porodičnoj medicini Doma zdravlja Tuzla zbrinuto 36 povrijeđenih policajaca, od kojih su trojica upućena u Univerzitetski klinički centar Tuzla. U prijemnu ambulantu klinike za hirurgiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla primljeno je 10 policajaca, od kojih je jedan inicijala Bđ zadržan na bolničkom liječenju i nije životno ugrožen. U klinici za ortopediju i traumatologiju kliničkog centra u Tuzli javilo se 18 policajaca i 3 civila kod kojih su konstatovane lakše tjelesne povrede.
Prema podacima iz službe hitne medicinske pomoći u Tuzli, sa povredama se tokom današnjeg dana javilo ukupno 77 osoba. Ovo su vanredne vijesti uživo u programu televizije Slon Ekstra. Naravno da smo spremni na nepredviđene situacije. Ja upravo provjeravam imamo li na telefonskoj liniji našu sljedeću sagovornicu. Koliko da. Znam, riječ je o glasnogovornici UKC-a. Da, na telefonskoj liniji trebala bi biti naša kolegica i glasnogovornica Univerzitetskog kliničkog centra Arsija Ašćerić-Mujedinović. Arsija, da li se čujemo? Da, čujemo se, Selma, dobro večer. Dobro večer, Arsija. Evo, ovo su podaci koje mi imamo, koje smo prikupili prije nekih pola sata. Kakva je trenutna situacija? Sa kojim podacima ti raspolažeš? Evo ovako, dakle, u Univerzitetski klinički centar Tuzla do sada su se javila 33 policajca i 5 civila. Kako ste već i rekli, policajac inicijala Bđ je zbog povreda grudnog koša zadržan na bolničkom liječenju. Smješten je na odjeljenju torakalne hirurgije, trenutno je stabilnog zdravstvenog stanja, svjestan i komunikativan. Kod ostalih pacijenata su konstatovane lakše tjelesne povrede, ukazana im je pomoć i otpušteni su na kućno liječenje. Da, Arsija, da li nam možeš reći o kakvim je povredama riječ? Jesu li to povrede respiratornih organa, kao što nam je rečeno u domu zdravlja, uglavnom zbog upotrebe suzavaca? Da, upotreba suzavca, dakle respiratorni organi i povrede nagnječenja. Dobro. Arsija, ukoliko je to sve, ja ti se zahvaljujem na ovom javljanju uživo u program televizije Slon Ekstra. Hvala vama, ugodno večer, prijatno. A ja ću još jednom reći da je prilikom izvještavanja sa današnjih i večerašnjih demonstracija povrijeđena i novinarka Radio Televizije Slon Edita Jakovljević. Ukazana joj je medicinska pomoć u Domu zdravlja Tuzla te se trenutno oporavlja. Novinarka Jakovljević je zadobila lakše tjelesne povrede u predjelu noge prilikom kamenovanja od strane demonstranata. Također je zadobila i respiratorne smetnje prilikom ispaljivanja suzavaca od strane policije. U pratnji Edite bio je i snimatelj Edin Suljendić. A u današnjim sukobima u Tuzli povrijeđeno je više od 20 policajaca, potvrdio je to i glasnogovornik Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona Izudin Šarić. On je također, kao što ste mogli čuti, dodao i da je koliko osoba, Selma? 12 osoba. 12 osoba uhapšeno. Protiv tih osoba će biti podnesene prekršajne prijave zbog narušavanja javnog reda i mira. Također još jedna institucija koja danonoćno radi svoj posao, sve u službi građana, je i tužilaštvo Tuzlanskog kantona. Idemo do Admira Arnautovića kratko, glasnogovornika tužilaštva. A dočujemo li se? Čujemo se, Dino, do reče. Evo, saopći nam informacije koje možeš u ovom trenutku, odnosno posljednje informacije kojima raspolažeš, a koje su tijeli proslijeđene od strane tužilaca. Da, prema posljednjim informacijama prije nekih sat vremena, postupajući tužilac koji radi na ovom predmetu, dakle vezano za tri osobe koje su danas predate u nadležnost tužilaštva, prije sat vremena Aldin Čiranović je nakon saslušanja u tužilaštvu pušten na slobodu. Dakle, prema informacijama kojima ja raspolažem, tužilac nije utvrdio zakonske razloge za predlaganje ovog pritvora. Tokom večeri, dakle večeras, će i dvije preostale osobe koje su lišene slobode i koje su predate nama u nadležnost biti saslušane u tužilaštvu. Ja još uvijek nemam informaciju o tužilačkoj odluci vezano za ove dvije osobe, međutim tokom noći će se takva odluka donijeti. Dakle, jedna osoba je puštena na slobodu, radi se o Aldinu Širanoviću. Za dvije osobe, dakle, u toku su saslušanja, u stalnom sam kontaktu sa postupajućim tužiocem, tako da ću tu informaciju imati najvjerojatnije tokom noći. A ja ću reći da Radio Televizija Slon raspolaže informacijom da je jedna od ovih osoba koja je proslijeđena na postupanje tužilaštvu Tuzlanskog kantona Albin Herljević. Ado, hvala za ovo uključenje i za ovo javljanje. Selma, evo redi da saopćimo šta nam se dešava sa učenicima osnovnih i srednjih škola, studentima fakulteta, imali sutra nastave.
Da, Dino, no prije toga ja ću samo još podsjetiti naše slušatelje i gledatelje da su zahtjevi demonstranata bili upravo oslobađanje ove tri osobe. Dakle, neki od zahtjeva, a mi ćemo naravno nešto kasnije pokušati stupiti u kontakt sa danas oslobođenim organizatorom protesta. Što se tiče škola i nastava u školi, sutra, dakle u petak, će biti obustavljena nastava u svim osnovnim i srednjim školama na području općine Tuzla. Iz Ministarstva obrazovanja Tuzlanskog kantona apeluju na roditelje da ne puštaju djecu, a prvenstveno maloljetnike, da se pridružuju demonstrantima, budući da su danas, nakon što je obustavljena nastava u školama, primijećena grupa učenika elektrotehničke, mašinske i još nekih škola kako se pridružuju demonstrantima i prave nerede. A u cilju zaštite i sigurnosti studenata i uposlenika Univerziteta u Tuzli, do daljnjeg se odgađaju svi zakazani ispiti na fakultetima. O naknadnim terminima za polaganje ispita studenti će biti blagovremeno obaviješteni. Iz Univerziteta je saopćeno da osuđuju sve vidove neopravdane upotrebe sile prema studentima, kao i sve neovlaštene upade pripadnika specijalnih jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona u prostorije fakulteta Univerziteta u Tuzli. Radiotelevizija Slon uvijek u službi građana, uvijek prva sa informacijama, uvijek prva na licu mjesta. Malo prije glasnogovornik tužilaštva Tuzlanskog kantona Admir Arnautović potvrdio da je Aldin Širanović jedan od učesnika, odnosno organizatora protesta, odnosno demonstracija, član Facebook grupe Udar, pušten na slobodu. Mislim da Aldina imamo na telefonskoj liniji. Aldine, dobroveče, ako se može tako reći. Dobroveče i vama. Aldine, kaži nam kako se osjećaš. Pa osjećam se jako loše, mislim fizički, a psihički sam sretan i zadovoljan što je pravda pobjedila. A što se tiče fizičkih ozljeda, samo ću reći da sam brutalno pretučen od strane policije i specijalne policije. Ti si dva dana, kada si uhapšen zapravo? Uhapšen sam na prvi dan protesta između 2 i 3 sata ujutro. I gdje si? Mislim poslije podne. Da, i gdje si bio cijelo ovo vrijeme? Bio sam cijelo vrijeme u pritvorskoj jedinici MUP-a TK. Šta vam se to stavlja na teret? Šta je bio povod vašeg hapšenja? Pa, povod mog hapšenja je bio kao napad na službeno lice u vršenju dužnosti, međutim to uopšte nije tačno. Ja sam angažovao advokata gospodina Janovića i on je snagama svojim uspio da me izvuče iz zatvora. Vaša ocjena i vaš stav svega što se dešavalo u protekla dva dana? Moja ocjena je, ja bi samo poručio građanima Tuzle, narode, nemojte paliti, pljačkati, nemojte razbijati, lupati, izađite na proteste demokratskim putem, niko vam ništa ne smije, tražite smjenu vlade, ali ne podržavam ni bilo kakvo pljačkanje, paljenje, tuču bilo kakvi nevini osoba i drugih. Da. Aldine, hvala za ovo uključenje. Hvala vama. Cijenjeni gledatelji, bio je ovo Aldin Širanović, organizator demonstracija i osnivač Facebook grupe Udar. Samo u programu televizije Slon Ekstra i u programu Slon Radija mogli ste čuti između ostalih i ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine, kao i Aldina Širanovića. A Federalna uprava civilne zaštite naložila je kantonalnim upravama civilne zaštite Tuzla, Sarajevo, Zenica i Bihać da prate stanje na terenu te stave u pripravnost kantonalne i općinske službe civilne zaštite na mjestima događanja protesta s težištem na vatrogasne jedinice, službe prve medicinske pomoći i službe za zaštitu s ciljem pružanja pomoći u izvještavanju. Federalni operativni centar civilne zaštite vrši razmjenu informacija sa ministarstvima unutrašnjih poslova kantona te općinskim službama civilne zaštite na čijem području se dešavaju protesti. Ovo je saopćeno iz Federalne uprave civilne zaštite. Cijenjeni gledatelji, bile su ovo vanredne vijesti. Ponovo smo sa vama u 22 sata.
Svakako je naša preporuka da i dalje ostanete uz program našeg radija, naše televizije, da pratite najnovije vijesti na našem portalu www.rtvslon.ba, da pratite vijesti na našoj oficijelnoj Facebook stranici rtvslon.tuzla, a također posjetite i naš službeni YouTube kanal, kao i program našeg radija i naše televizije. Radio televizija Slon bila i ostala i dalje će biti u službi građana. Hvala za pažnju.